Slovačka neće dozvoliti da Evropska unija kazni Mađarsku zbog odbrane njenih nacionalnih interesa, rekao je premijer Slovačka Robert Fico. Fico je u utorak bio u zvaničnoj poseti Budimpešti, gdje se sastao sa svojim kolegom Viktorom Orbanom, a podršku koju je obećao Orbanu stiže uoči vanrednog samita Evropske unije 1. februara, na kojem će lideri razgovarati o predloženim prilagođavanjima zajedničkog višegodišnjeg budžeta. Mađarska je prošlog mjeseca stavila veto na plan Evropske komisije da finansira Ukrajinu u iznosu od 50 milijardi evra tokom 4 godine, a kao odgovor na to grupa od 150 poslanika Evropske unije potpisala je prošle nedjelje peticiju, pozivajući da se Mađarskoj oduzme pravo glasa. Govoreći na zajedničkoj konferenciji za novinare sa mađarskim premijerom Viktorom Orbanom, Fico je rekao da neće dozvoliti ovakav napad na Mađarsku sve dok je na čelu slovačke vlade. On je rekao da Slovačka deli zabrinutost Mađarske u vezi sa sukobom u Ukrajini i podržava stav Budimpešte da svako finansiranje Kijeva koje dolazi iz Evropske unije treba se vrši na godišnjem nivou i da podleže redovnim revizijama. Prenosi portal informer.rs. Mađarska je prkosila Briselu i mnogim državnim članicama Evropske unije tvrdeći da zapadno naoružanje Ukrajine ne može okončati njeno neprijateljstvo prema Rusiji. Ekonomska ograničenja nametnuta Moskvi u znak odmazde nanele su više štete Evropskoj uniji nego Rusiji, kako je Orban tvrdio. Orban je na konferenciji za novinare istakao da se on i njegov gost slažu oko većine Evropske unije poslova i da su interesi Mađarske i Slovačke usklađeni najmanje 99%, prenosi Russia Today.